Od 1. jula 2018. godine pristigla je odluka koja se primenjuje u okviru zakona o finansijskoj podršci i porodici sa decom, a odnosi se na novčanu pomoć porodicama sa trećim i četvrtim detetom. Sva deca rođena posle tog perioda, odnosno majke koje u jednom porođaju na svet donesu tri ili četiri bebe, ostvaruju to pravo i ogleda se u primanju 120 mesečnih jednakih rata novca do 10. godine života deteta. Nažalost, nisu obuhvaćene one porodice koje su trojke ili četvorke dobile pre tog vremenskog perioda i upravo se ova odluka odnosi na njih. To su deca koja sada imaju 8, 9, 10, 11, 12 ili 13, 14 godina. Mi u narednom periodu rebalansom budžeta svakako planiramo finansijska sredstva vezana za ovu odluku i planiramo da pomognemo kao jedno rasterećenje i olakšanje, jer kada imate tri bebe od jednom imate puta tri sve ono što imate kada imate jedno, pa drugo, pa treće dete. Zbog toga je ova odluka donela nedoumice, naročito onim parovima koji imaju troje dece. Ova se odluka ne odnosi na njih, nego se odnosi na trojke rođene u jednom porođaju ili četvorke koje su izuzetno retke. Od jeseni grad Kragujevac uvodi još jednu socijalnu uslugu, lični pratilac deteta sa smetnjama u razvoju. Lični pratilac će biti dostupan samo posle mišljenja intersektorske komisije. Lični pratilac je osoba koja je prošla edukaciju, bira ga porodica, mora da ima, znači mora da ga prihvati dete, mora da ga prihvati porodica. Prema tome bira se uz saglasnost porodice i obično ga porodica preporučuje. Resoru socijalne zaštite grada Kragujevca u narednom periodu predstoji obiman posao, a odnosi se na obnavljanje licenci za usluge. Od 15 socijalnih usluga koje su dostupne, polovina je prošla postupak. Potom radit će se na formiranju dnevnog boravka za decu sa autizmom. Predstoji i izrada strategije socijalne zaštite koja će biti rađena u saradnji sa predstavnicima Udruženja osoba sa invaliditetom, Centrom za socijalni rad i Centrom za pružanje socijalnih usluga Kneginja Ljubica.